Za petak 5. juli zakazana je 13. sednica opštinskog veća. Drugi dan upisa u trsteničkim srednjim školama protiče bez problema. U toku je javni poziv opštine Trstenik za ostvarivanje podsticaja u poljoprivrednoj proizvodnji. U četvrtak oblačno, moguća kiša, maksimalna temperatura 28 stepeni. Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik televizije Trstenik. Ja sam Gordana Knićanin. U petak 5. juli biće održana 13. sednica opštinskog veća opštine Trstenik. Početak sednice zakazan je za 9 sati. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Aleksandar Martinović izjavio da će resorno ministarstvo nastaviti da ulaže velike napore kako bi sredstva iz IPARD fondova dospela do krajnjih korisnika, odnosno poljoprivrednih proizvođača. Dospela do krajnjih korisnika, odnosno naših poljoprivrednih proizvođača. U prilog tome govore i podaci da je do 28. juna ove godine u okviru IPARD 2 programskog perioda odobreno ukupno 1554 projekta sa oko nešto više od 148 miliona evra podrške Evropske unije. Isplaćen je 1151 projekat sa oko 80 miliona evra podrške Evropske unije, uključujući i avansna plaćanja. I ja mislim da ovi podaci sami po sebi dovoljno govore koliko je pomoć iz Evropske unije za našu poljoprivredu važna. Kada je reč o sprovođenju IPARD 3 programa, kao što znate, prvi javni poziv za meru 1, investicije u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava objavljen je 23. februara, a rok za podnošenje zahteva za odobravanje projekta produžen je do 26. jula. U okviru ovog poziva prihvatljive su investicije u izgradnju i opremanje objekata, kao i podizanje višegodišnjih proizvodnih i matičnih zasada. Potvrda da među korisnicima vlada veliko zadovoljstvo za programe IPARD-a ogleda se i u tome da je u okviru ovog poziva do sada podneto 244 zahteva. Ono što nas prema indikativnom planu poziva za 2024. godinu očekuje, to je raspisivanje javnog poziva za sve vrste investicija u okviru mere 3. Radi se o investicijama u fizičku imovinu koje se tiču prerade i marketinga poljoprivrednih proizvoda i proizvoda ribarstva, a zatim i poziva za sve vrste investicija u okviru mere 7. Radi se o diverzifikaciji poljoprivrednih gazdinstava i razvoju poslovanja. Gimnazija Vuk Karadžić u Trsteniku već petu godinu upisuje učenike u IT odeljenje, za koje i ove godine vladalo posebno interesovanje. Broj upisanih učenika u prvi razred je gotovo isti kao i prošle školske godine. Raspored učenika po srednjim školama objavljen je prvog dana upisa, a podaci Ministarstva prosvete pokazuju da su ove godine najpopularniji bili obrazovni profili u području rada, zdravstvo i socijalna zaštita u medicinskim školama. Od ostalih škola svakako su najtraženije i najatraktivnije gimnazije u celoj Srbiji. Upisni rok u gimnaziju Vuk Karadžić u Trsteniku protekao u najboljem redu, a učenici su birali jedan od tri obrazovna smera. Mi smo izuzetno zadovoljni jer sve protiče onako baš kako treba. Upisujemo tri smera, informatički, matematički, to je prirodno-matematički i društveno-jezički. Nadamo se da imamo četiri odeljenja jer sutra je drugi upisni krug, tako da očekujemo još neke učenike. Informatički i prirodno-matematički smer, ta odeljenja su popunjena, tako da imamo mesta u društveno-jezičkom smeru. Za sada se prijavilo negde oko 60 učenika, u jučerašnjem danu je upisano, danas očekujemo još par desetina. Za koji smer je najveći interesovanje vladalo? Pa trenutno sad ovako kako stanje stvari jeste, to je prirodno-matematički, ali tu imamo jedno odeljenje i ono je u prvom krugu upisnom bilo apsolutno popunjeno, tako da tu imamo 28 učenika. Imamo i u društvenom jezičkom tako isti broj, malo više, ali tu imamo dva odeljenja, tako da još uvek čekamo da se završi taj krug.
Jedino što možemo da kažemo da se radujemo i deca su na upisu prilično entuzijastična, jedva čekaju da počnu, već su formirali nekakve svoje grupice, oni se već znaju iz osnovnih škola, tako da očekujemo jednu prijatnu radnu sredinu i normalno da oni iskoriste sve prilike, šanse koje im nudi ova škola u naredne 4 godine. Svedoci smo da je prošla školska godina bila jako uspešna za gimnaziju u Karadžići i da su maturanti zaista na najbolji mogući način promovisali i vašu školu i opštinu Trstenika. Sa druge strane, kakve su informacije što se tiče njihovog prijemnog ispita na fakultete i kako su oni taj najvažniji zadatak uradili? Prema prvim informacijama koje imamo, upis je izuzetno dobro prošao. Skoro svi učenici su na budžetu, njih par je na samofinansiranju. Oni su upisali elektrotehničke fakultete, prirodno PMF, medicinu i po rang listama među prvima su u Srbiji. Tako da je to izuzetno pohvalno za našu školu i za naše učenike i očekujemo tek da vidimo njihove rezultate tamo. Ali nadamo se da će sve biti u redu. Učenici koji nisu raspoređeni u školama u prvom upisnom krugu danas će moći da predaju liste opredeljenja za drugi upisni krug online ili neposredno u školi, a upis će trajati do 6. jula do 15 časova. Pravo podnošenja liste opredeljenja imaju samo učenici koji nisu raspoređeni u prvom upisnom krugu i to samo na mesta koja su ostala slobodna posle prvog upisnog kruga. Prvog dana upisa u srednju školu upisao se najveći broj zainteresovanih za tehnička zanimanja, pa je danas bilo manje gužve, a budući đaci su dolazili uglavnom u pratnji roditelja. Drugi dan upisa u tehničkoj školi u Trsteniku protekao je bez gužvi, jer se većina učenika upisala prvog dana. Posle objavljenog rasporeda učenika po srednjim školama, mi smo juče i danas obavili upis neposrednim dolaskom učenika u školu, a učenici su mogli, imali mogućnost da i elektronskim putem se upišu. Ono što bih rekao u ovom trenutku za realizaciju našeg plana upisa jeste da smo imali u planu 168 učenika, 6 odeljenja i da smo 5 odeljenja, mogu reći, skoro odlično popunili. Imamo u 5 odeljenja samo 4 slobodna mesta. U jednom odeljenju tehničke mehatronike i tih 5 odeljenja ćemo imati sigurno. Problem imamo sa jednim odeljenjem, to je mašinski tehničar motornih vozila, gde se prijavilo samo i raspoređeno je samo 6 učenika. I probat ćemo u razgovorima sa ministarstvom da izdejstvujemo da nam se i to odeljenje prizna, obzirom da imali smo neku situaciju koja je pomalo nejasna. Prvi put smo imali u planu upisa 2 obrazovna profila, vrlo sličnog naziva i slične strukture, tehničare motornih vozila i mehaničare motornih vozila. I uče nam dolaze roditelji sa pričom da im nije bilo jasna razlika između tih profila i da su greškom upisali i prijavili se, napisali kao prvu želju, naveli mehaničara motornih vozila, a imali su želju da budu tehničari motornih vozila. Tako da ćemo se probati sa ministarstvom da, ukoliko uvaže taj razlog i uvaže interesovanja i omogući učenicima da eventualno promene obrazovni profil, da zadržimo i taj obrazovni profil. Dokle traje upis? Upis neposrednim dolaskom u školu za prvi krug je bio juče i danas i skoro većina učenika iskoristila to pravo da se upiše, a elektronski učenici mogu da se upišu do subote, do 6. Znači oni koji nisu došli u školu i nisu obavili to juče ili danas mogu da se upišu do subote. Takođe, učenici koji nisu raspoređeni u prvom krugu iz bilo kog razloga bit će raspoređeni, ja mislim da već danas će se znati njihov raspored i oni mogu sutra neposredno u školi ili elektronskim putem da se upišu do subote također. Da li postoji i neki drugi upisni krug za slobodna mesta? Postojeći u avgustovskom, posle avgustovskog popravnog roka za učenike koji su eventualno ostali na popravnim ispitima u 8. razredu. Nadam se da takvih učenika ili je vrlo malo ili ih nema, tako da je praktično ovo će biti neka konačna brojka. Što se nas tiče, mi smo imali dosta dobru situaciju, oko 82% mesta smo popunili, a 73% učenika je ostvarilo svoju prvu želju. Znači, upisalo je ono što su naveli kao želju broj 1.
Šta sa onim učenicima koji se u međuvremenu predomisle, upisali su jedan smer, a tokom leta da im se svidi neki drugi smer? Svi učenici u ovom upisnom roku moraju da se upišu na one obrazovne profile na koje su raspoređeni. E posle toga, prema raspoloživim mestima, slobodnim mestima, u određenim obrazovnim profilima i naravno prema njihovim željama, ali tek posle 1. septembra možemo razgovarati o tome da li negde ima slobodnih mesta i da li se ta mesta uklapaju u želje i poklapaju se željama učenika za eventualne promene. Škola će za učenike prvog razreda u saradnji sa opštinom Trstenik obezbediti udžbenike, što je još jedna pogodnost koju ova škola pruža i učenicima i njihovim roditeljima. Pored gimnazije i smerova u tehničkoj školi, budući đaci koji srednjoškolsko obrazovanje nastavljaju u Trsteniku mogli su da se opredele i za jedan od smerova koje nudi srednja škola Ušće. U srednju školu Ušće u Trsteniku do sada je upisano nešto manje đaka u odnosu na prethodnu godinu, a razlog je generalno manji broj sada već bivših osmaka koji nastavljaju srednjoškolsko obrazovanje. Danas je drugi upisni dan u srednjoj školi Ušće. Upisujemo tri obrazovna profila, pravno-poslovni tehničar, fizioterapeutski tehničar i medicinska sestra tehničar. Za sada u predupisnom roku imamo prijavljenih 38 učenika. Nisu se još uvek svi upisali, pretpostavljam da će se upisati danas, eventualno sutra. I tako da biće tri odeljenja po 12 učenika, 13 u svakom odeljenju. Da li možda imaju učenika iz drugih okolnih mesta koji su zainteresovani za upise i uglavnom iz naše opštine? Da, ima veliki broj učenika koji dolaze iz Vrnjačke Banje i ovde prigradskih naselja iz opštine Trstenik, Milutovac, Medveđa, Stopanja, Bresno polje, tako. Kakav je neki dalji posao, dalja procedura kada se deca budu upisala, šta dalje? Pa dalje sad svi idemo na godišnje odmore i na raspust. A posle toga, pred 1. septembar, biće obavešteni o dolasku u školu i početku školske godine, dok mi formiramo odeljenje, odredimo razredne starešine, svi učenici će biti obavešteni, pošto su ostavili svoje kontakt telefone za dalji dolazak u školu. 2. septembra se kreće u novu školsku godinu. I tamo dovoljno vremena za odmor do 2. septembra. Tamo, da. Sad prošli su svi ovi prijemni ispiti, tako da učenici sad mogu lepo da se odmore i da idu na zasluženi odmor. U srednjoj školi Ušće obezbeđeni su maksimalni uslovi za rad, a na učenicima je da se potrude da budu dobri i uzorni đaci. Predsjednik Aleksandar Vučić izjavio je posle sednice proširenog kolegijuma načelnika generalštaba u Kasarni Banjica 2 da je taj sastanak održan kako bi se analizirali svi nedostaci i šta je to što je neophodno da se ispravi, kao i da se analiziraju bezbednosne pretnje i situacije u regionu. On je naveo da ima mnogo izazova i, kako je rekao, velike snage su okupljene u regionu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa federalnim ministrom pravde i policije Švajcarske konfederacije Beatom Jansom i istakao potrebu za racionalnim pristupom svim aktuelnim političkim pitanjima i očuvanjem nezavisnosti u odlučivanju u cilju očuvanja mira i stabilnosti kako bi se osiguralo bezbedno okruženje za sve građane. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je da Priština ubija dijalog, kao i da je glavni pregovarač Prištine Besnik Bislimi u sredu u Briselu odbio da razgovara o svim temama. Ministarka prosvete Slavica Đukić-Dejanović najavila je da će osnovne i srednje škole u narednom periodu raspisati konkurse za prijem u radni odnos u ustanovama obrazovanja za upražnjena radna mesta sa najmanje 30% angažovanja, čime se realizuje 7A faza zapošljavanja na neodređeno vreme u prosveti. Sukob Izraela i Hamasa, 271. dan. Izraelski borbeni avioni napali su tokom noći pozicije Hezbolaha na jugu Libana. Iz Bejruta poruka da ne žele rat sa Izraelom. Agencija UN-a za pomoć palestinskim izbeglicama procenila je da će 250.000 ljudi biti primorano da pobegne iz Kan Yunisa. Izraelska vojska je izvela napad dronom na zapadnoj obali, a tom prilikom ubijena su četvorica palestinaca.
Rat u Ukrajini, 861. dan. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski objavio snimak ruskog napada na grad Dnjepar i naveo da je broj mrtvih porastao na 5, a ranjenih na 34. Rusija je saopštila da je u raketnom udaru na aerodrom Poltava uništila ukrajinske borbene helikoptere. U subotu 6. jula na području opštine Trstenik biće sproveden tretman dezinsekcije i tretman suzbijanja odraslih formi komaraca. Tretman suzbijanja komaraca odraslih formi obaviće se 6. jula, a sprovešće se sa zemlje i obuhvatit će teritoriju opštine Trstenik i to teritoriju gradskog naselja opštine Trstenik, tretiranjem površina na kojima se ove jedinke zadržavaju prema tehničkoj specifikaciji. Tretman suzbijanja odraslih formi komaraca će se obaviti u subotu 6. jula tekuće godine u vremenskom intervalu do 20 sati. Insekticid koji se koristi za suzbijanje komaraca u manjoj ili većoj meri može biti štetan po pčele, pa je potrebna njihova zaštita. Upućuje se apel pčelarima da zaštite pčelinja društva. Pozoravaju se pčelari da zaštite svoje pčelinjake u periodu tretmana. Dejstvo preparata koji se koristi za ove namene traje 3 dana, zbog čega se pčelari mole da svoje košnice uklone najmanje 5 km od mesta tretiranja gde su uočene velika legla larvi komaraca. Ukoliko nije moguće izmestiti pčelinja društva, potrebno je da se preduzmu sledeće mere. Noć pred otpočinjanje tretmana pčele treba zatvoriti pre 19 časova. Ventuse na košnicama ostaviti otvorene. Ispod poklopca daske u hranilici sipati čistu pijaću vodu, a prethodnu baciti. Poletišta suziti rešetkom da bi se sprečilo izletanje pčela tokom izvođenja tretmana prskanja. Ako su izuzetno visoke vrućine, košnice rashladiti vodom. Ujutru nakon tretmana poletne daske oprati čistom vodom kako ne bi pčele došle u kontakt sa preparatima koji su korišćeni za prskanje protiv komaraca. Potrebno je da se pčelari blagovremeno informišu kod udruženja pčelara, u tačnom vremenu tretiranje preduzmu mere zaštite pčela. U slučaju nepovoljnih vremenskih prilika tretman se odlaže za prvi naredni dan kada vremenski uslovi pogoduju za izvođenje istog. U toku je javni poziv za ostvarivanje prava na korišćenje sredstava iz budžeta opštine Trstenik za davanje podsticaja u poljoprivrednoj proizvodnji za 2024. godinu na području opštine Trstenik. Pravo na podsticaj ostvaruje fizičko lice, nosilac komercijalnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva, preduzetnik i pravno lice koje ispunjava uslov javnog poziva, a koje je upisano u registar poljoprivrednih gazdinstava. Tekst javnog poziva sa pratećim obrascima za prijavu može se preuzeti sa zvaničnog sajta opštine Trstenik www.trstenik.rs. Javni poziv za investicije u fizičku imovinu i osiguranje useva i plodova je otvoren do utroška finansijskih sredstava, a najkasnije do 10. oktobra ove godine, a za sufinansiranje kamate do utroška sredstava, a najkasnije do 10. septembra ove godine, a za promotivne aktivnosti do 30. novembra 2024. godine. Prijave sa pratećom dokumentacijom se mogu dostaviti lično u uslužnom centru opštine Trstenik, kancelarija broj 5 ili poštom na adresu opštinska uprava Trstenik, komisija za implementaciju programa 37240 Trstenik, Knjegine Milice broj 5. Za sve bliže informacije po ovom javnom pozivu možete se obratiti službi za poljoprivredu svakog radnog dana od 7 do 15 sati lično u kancelariji broj 3 opštinske uprave opštine Trstenik ili na broj telefona 037 719 333 ili 714 333 lokal 107. Pčelari do petka mogu da se prijave za subvencije po košnici, objavio je Savez pčelarskih organizacija Srbije. Iz SPOS-a podsjećaju da shodno uredbi o raspodeli podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju, ukupni podsticaji za ovu svrhu u 2024. godini iznose 1,15 milijardi dinara. Po košnici se dobija 1000 dinara, osim u Topličkom, Jablaničkom i Pčinjskom upravnom okrugu, gde se dobija 1100 dinara. Poslednjih dana u ordinacijama službe za zdravstvenu zaštitu dece i omladine u Kruševcu zabeležen je blagi porast mlađih pacijenata, što zbog respiratornih i stomačnih infekcija, što zbog drugih zdravstvenih tegoba, ističe načelnica službe dr. Gordana Aleksić.
Ovih dana su bile jako visoke temperature vazduha, jel, što se svakako odrazilo na naše pacijente u smislu otežanog rashlađivanja pacijenata, naročito onih koji imaju povišenu telesnu temperaturu. I evo, već sam rekla da ono što dominira kada su u pitanju naši mali, ali nešto veći pacijenti, jeste povišena telesna temperatura u okviru respiratornih infekcija gornjih disanih puteva. Dakle, klinička slika nije toliko intenzivna koliko do izražaja dolaze te povišene temperature naših malih pacijenata. Ono što jeste bio problem jeste kako spustiti tu temperaturu. Roditelji su bili poprilično onako uplašeni i angažovani oko toga, ali zaista to i jeste bio veliki problem. To je tako svakog leta, ali ono što jeste naš savet jeste da pored sirupa ili tabletica za temperaturu, dakle zavisi od uzrasta deteta, jeste povećan unos vode, povećan unos tečnosti koji će pomoći u obaranju temperature, tuširanje između ovih terapijskih doza antipiretika, naravno masiranje vodom i rashlađivanje deteta. Ni u čemu ne treba preterivati, mi uvek kažemo pacijentima da kada, odnosno roditeljima, da kada dete ima temperaturu 39-40 celzijusovih stepeni, da ne mogu da očekuju da ta temperatura nakon aplikovanja leka se spusti i bude u normalnom opsegu. Dakle, obaranje temperature za 1 celzijusov stepen nekada bude zaista ono što nam samo dozvoljava Centar za termoregulaciju pacijenata. Sa školskim raspustom i deca su puštenije, pa u ordinacijama beležimo i brojne povrede od padova, dodala je doktorka Aleksić i napomenula. Ukoliko sa decom krećete na putovanje, treba poneti što laganiju hranu i praviti više pauza tokom vožnje. Često su povrede. Povrede su nešto što je tipično za ovo doba godine, ali zaista sad imamo veliki broj povrede i kada su u pitanju mala deca i kada su u pitanju adolescenti, to budu povrede gde recimo nakon pada sa bicikle, trotineta, povrede u sportu, povrede u smislu nehajnih slučajnih povreda u igri. Jedna napomena roditeljima da mala deca zapravo u večernjim satima zaista gube koncentraciju i to uvek naglašavam, dakle malo veći nadzor nad decom i napomena da deca treba da idu na spavanje ranije, a ne kasnije, iako je letnji raspust, odnosno iako su ovakve vrućine. Treba se pridržavati svih uputstava lekara, a boravak u prirodi sa decom prilagoditi spoljnoj temperaturi i drugim vremenskim uslovima. Obratiti više pažnje na higijenu prostora, odeće i posebno namirnica, a na putovanje obavezno poneti pored prve pomoći i kućnu apoteku. Narodna biblioteka Jefimije u petak 5. jula organizuje predstavljanje izdanja Centra za srpske studije iz Banja Luke i časopisa Srpski pregled. Ovo udruženje čine univerzitetski profesori i osnovano je sa ciljem uspostavljanja i jačanja kulturnih veza i delovanja na području nauke i kulture u Republici Srpskoj. Večer će biti održan u čitaonici biblioteke Jefimija sa početkom u 20 sati, a gosti će biti dr. Ranko Popović, dr. Duško Pevulja i pesnik Zdravko Milovčić. Zakonski uslovi za naplatu putarine na brzim saobraćajnicama i magistralnim putevima steći će se 1. januara 2025. godine, najavio je ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić. On je rekao da će se zakonski uslovi steći kada se izgradi dovoljno kilometara brzih saobraćajnica. Putarina za brze saobraćajnice će biti 80% vrednosti cene putarine na autoputevima. Za naplatu te putarine neće postojati naplatne rampe, već će se naplaćivati modernim sistemom koji počinje da se primenjuje u Evropi. Automobil će se satelitski pratiti i na pojedinim magistralnim putevima će, kako je rekao Vesić, krenuti naplata putarine za šlepere nosivosti od preko 7,5 i 9,5 tona, jer će se meriti težina osovinskog opterećenja i na taj način određivati cena i štititi putevi od pretovara koji ih uništava. Vesić je rekao da se ove godine od putarine očekuje naplata od 43 do 45 milijardi dinara, a kada krene naplata i na brzim saobraćajnicama i magistralnim putevima, ta suma može da se udvostruči i bit će više para za rekonstrukciju i održavanje putne mreže.
Elektronski čitači pasoša na aerodromu Nikola Tesla biće prema rečima Vesića postavljeni na jesen po 16 sa jedne i druge strane prolaza, a da jedan takav automatski prolaz menja 5 policajaca, rekao je on. Prethodnog dana u saobraćajnim nezgodama na našim putevima poginuo je jedan, dok je povređeno 28 učesnika u saobraćaju. Imajući u vidu da se prethodnih nekoliko dana dogodio veći broj saobraćajnih nezgoda u kojima su poginuli teško povređeni pešaci, apeluje se na vozače motornih vozila da povećaju opreznost u prvom redu u zonama pešačkih prelaza kako bi se unapredila bezbednost pešaka. Sa druge strane, apeluje se i na pešake da kolovoz prelaze isključivo nakon što se uvere da to mogu uraditi na bezbedan način. Podsećamo i da pešaci noću i u uslovima smanjene vidljivosti na putevima van naselja moraju nositi svetlo odbojni prsluk ili drugu reflektujuću materiju kako bi vozači mogli blagovremeno da ih uoče. Sponzor vremenske prognoze MG Mivela. U četvrtak promenjivo oblačno sa sunčanim intervalima i ređom pojavom kiše. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni, najniža temperatura od 12 do 17, a najviša dnevno od 24 do 28 stepeni. U petak pretežno sunčano i toplije, vetar slab u većem delu zemlje promenljiv, a samo na istoku umeren i jak, severozapadni, najniža temperatura od 12 do 18, a najviša dnevno od 26 do 31 stepen. Poštovani gledalci, pratili ste Dnevnik televizije Trstenik. Hvala na pažnji.